Vertikalni zamrzivači Obod. Poštovani gledaoci, dobroveče. Jugoslovenski predstavnici u evropskim fudbalskim kup takmičenjima juče su ostvarili samo polovičan uspeh. Najubedljiviji bio je Hajduk u Torinu. Protiv opasnog rivala kakav je italijanski prvoligaš, Splićani su igrali zrelo i staloženo i izborili 1-1 i tekako povoljan rezultat. Crvena zvezda je u Kopenhagenu počela loše, ali je u drugom poluvremenu nadoknadila propuste i sa 2-2 mirno iščekuje revanš. To se, međutim, ne odnosi na Vardar i Partizan, čija su jučerašnja ostvarenja vrlo skromna. Pogotovo su nas razočarali Skopljanci, ne toliko rezultatom koliko ponašanjem. Kažnjeni su sa 3 crvena i 3 žuta kartona. Možda je sudija Bernd Stuff iz Demokratske republike Nemačke bio i prestrog, možda je u pojedinim trenucima i prenaglio, ali možemo se upitati kako to da se takve stvari dešavaju upravo nama, Jugoslovenima. U našoj emisiji najprije ćemo videti detalje sa utakmica Partizana, Vardara i Hajduka, zatim i ostale priloge koje smo dobili do početka Eurogola. U sportu je običaj, kada se izgubi obruka, da se opravdanja traže u nekim čudnim razlozima, a najčešće je krivac sudija da bi se prikrile sobstvene slabosti, ali o tome nešto kasnije. Ovo su detalji sa utakmice Dundee United-Vardar koja je odigrana sinoć u Aberdeenu. Dugo su gosti iz Skoplja bili bolji, stvorili niz povoljnih prilika, ali nije bilo umešnog strelca da ih pretvori u gol. U 53. minutu stiže kazna. Redford, napadač Dundee Uniteda, udarcem glavom sa oko 15 metara savladao je Groševa golmana Vardara, koji takvu mogućnost izgleda nije verovao. 8 minuta je gledan, ovdje je gol. Ponovljenog snimka pogotka Redforda. Još 20 minuta odolevali su fudbaleri Vardara, povremeno zbunjeni i smeteni čudnim odlukama sudije Berna Štumfa iz Nemačke demokratske republike. I onda u 76. minutu još jednom se pokazalo da silen Vardar nikako da pronađe sigurnog golmana. Grošev ne uspeva da smiri loptu i golfu nije bilo teško da ekipu Dundee dovede u vodstvo od 2-0. Za pravi tim dovoljno da se plasira u novo kolo. Sa našim sudijama često kuburimo, pa im se i posvećuje dosta pažnje na stranicama sportske štampe, ali ni igrači nam nisu cvećki. Navika je jedna muka, a odvika 300 muka. Štrumf iz prvog poluvremena postaje Garganel u drugom, na stadionu Dundee u Aberdeenu. Janevski je nepropisno sleđa faulirao jednog Škotlanđanina, vidjet ćete to kasnije, istina nije mu slomio nogu, ali dovoljno za isključenje, bar kada su u pitanju kriterijumi nemačkog sudije. Sada ćete vidjeti start Janevskog, na prvi pogled ne toliko strašan, ali za sudiju Štumfa dovoljno za crveni karton. Nešto kasnije temperamentni Vukašin Višnjevac morao je da ode sa klupe. Azrael Bernd Štumf pokazuje treneru Vardara tribinu. Šta je uradio trener Višnjevac ne znamo, ali da je sudija Štumf ostao dosledan, vidjelo se i kasnije kada je isključen Najdevski. Vardar je priredio sjajan uspjeh plasmanom u drugo kolo pobjedom nad renomiranim Dinamom iz Bukurešta, ali se propisno obruku u Aberdeenu. Prvo nije iskoristio niz povoljnih prilika u prvom poluvremenu, a onda je naseo provokacijama u nastavku. Domaći aršini ne važe za Evropu, ali i strane sudije, moramo priznati, podležu pritisku domaćina i muzike, misli se na zviždaljku i kartone, ima koliko naručioci traže. Pre godinu dana slično se provela i Rijeka u meču sa Realom u Madridu. Tada je bio revanš i nije bilo šansi za popravni ispit. Skopljanci imaju priliku da efikasnom igrom, sigurnom odbranom, sportskim ponašanjem nadvise Dundee United, kako je to pre dve godine učinio Niški Radnički u duelu sa istim protivnikom. Posle ovog indirektnog udarca nije se videlo u snimku zbog čega, isključen je i Najdevski. To je bila kruna svih onih nastojanja sudije Berna Štumfa iz Nemačke demokratske republike, ali s obzirom da se to našim igračima
na međunarodnim klubskim utakmicama ili utakmicama reprezentacije često događa, moramo priznati da je veliki deo krivice u nama. He was booked in the second half, and he becomes the second player to be out the door. The third, if you include the coach. Uz pogotke sa utakmice u Beogradu, strela za Partizan bio je Leru, autogol u 10. minutu, a izjednačio je Halil Hodžić u 68. Prenećemo vam reagovanja francuske štampe u povodu ovog meča. Dobar posao u Beogradu, karta za revanš izborena, igrači Nanta na dobrom putu. To su samo pojedini u nizu sličnih naslova na sportskim stranicama francuskih listova. Najpoznatiji sportski magazin L'Equipe ističe da su fudbaleri Nanta dobili Partizanovce u jednom meču apsolutno izuzetnom. Igrajući nerešeno, francuski prvoligaš je prema oceni L'Equipe izborio odličnu poziciju da kroz 15 dana, odnosno 6. novembra, uđe u treće kolo Kupa Evropske fudbalske unije, jer je za tako nešto dovoljan i nerešen rezultat 0-0. Izveštač L'Equipe ističe da su Beograđani igrali atletski fudbal zasnovan na visokim loptama, a da su se u igri po zemlji mnogo bolje snašli fudbaleri Nanta, ispoljivši u tom pogledu superiornost. Ističući da su prvotimci francuskog prvoligaša bili izvanredni, reporter Figaroa zaključuje da je meč u celini bio izjednačen i da se do posljednjeg trenutka nije moglo naslutiti ko će pobediti. U svakom slučaju, francuski komentatori složni su u proceni da je Nant bliži plasmanu u treće kolo UEFA Kupa, jer pred tuđom publikom i uz takvu motivaciju Nanta Beograđanima će biti vrlo teško da kroz 14 dana postignu povoljan rezultat. Naravno, procena nije i presuda, tako da Nenadu Bjekoviću i njegovim mladićima ostaje mogućnost da demantuju francuske prognozere. Posle ovog sjajnog volej udarca Vahida Halihodžića vidjet ćemo jedan sličan udarac koji je postigao, zapravo priredio, Blaž Slišković. Halihodžić, nažalost, u mreži Partizana je završila lopta. Posle tog udarca, Blaž Slišković, na sreću Splićana i našeg fudbala, savladao je golmana Torina i doveo svoju ekipu u vodstvo od 1-0. Bilo je to sinoć na stadionu Komunale u Torinu pred oko 60.000 gledalaca, a u 60. minutu sjajan volej Blaža Sliškovića i 1-0 za ekipu Hajduka iz Splita. U 74. minutu Šahner je izjednačio na 1-1. Vidjet ćemo kako se to zbilo s ovim rezultatom 1-1. Hajduk ima velike šanse da kroz 13 dana sa jednim golom prednosti savlada ekipu Torina i plasira se u treće kolo. Verujemo da će Hajduk uspjeti u tome. Greška Kalinića, evo pogledajte, iako je bio malo i odgurnut, natrčao je Šahner i 1-1. Dva puta su igrači Hajduka bili prilično neodlučni, evo te akcije, i bio je gurnut. Uz Blaža Sliškovića najbolji igrač Hajduka bio je mladi golman Varvodić. Ispred Petrović. Evo i kompletnih rezultata prvih utakmica drugog kola Kupa evropskih šampiona. Anderlecht Omonija 1-0, Barcelona Porto 2-0, Bayern Austrija Beč 4-2, IFK Göteborg Fenerbahče 4-0, Verona Juventus 0-0, Zenit Kusisi 2-1, Servet Aberdeen 0-0 i Honved Steaua 1-0. Kusisi je ipak uspio da izgubi. Vrlo zanimljivo bilo je u derbiju Pirinejskog poluostrva u Barceloni, gde je zvanični šampion Španije, Barcelona, savladala zvaničnog prvaka Portugala, Porto sa 2-0. Susret je posmatralo 65.000 gledalaca, a Barcelona je povela u 61. minutu pogotkom Marcosa Alonsa. To je naravno i ponovljeni snimak ove akcije, a na 2-0 povisio je zapadnonemački internacionalac Bernd Schuster u 70. minutu. Dakle, Barcelona Porto 2-0. Na olimpijskom stadionu Mihenu, pred oko 64.000 gledalaca, Bayern je savladao Austriju iz Beča sa 4-2. Međutim, u 9. minutu gosti su došli u vodstvo od 1-0. Strelac je bio Gerd Steinkogler. Ovaj pogodak Steinkoglera vidjet ćemo i na ponovljenom snimku.
Susret je bio neobičan zato što su postignuta prva dva pogotka bili takozvani poklon golovi, a naredna dva neuspele ofsajd zamke austrijskih fudbalera, fudbalera iz Beča. Videli ste kako je postignut prvi pogodak, a uskoro ćete i videti kako je Reinhold Mati dva minuta kasnije doveo svoje, zapravo izjednačio rezultat. I ovaj gol na ponovljenom snimku. Greška odbrambenog igrača Austrije, najsnalažljiviji Mati, bio i najbliži i savladao je golmana Austrije iz Beča. Dva minuta potom, Mihajl Rumenige, 2-1 za Bayern. Drugi minut, ponovo je Reinhold Mati savladao golman Austrije iz Beča i doveo ekipu Bayern iz Minhena u vodstvo od 3-1. Neuspela ofsajd zamka igrača Austrije i Reinhold Mati po drugi put u ovom susretu savladao je bečkog golmana. Mati je u ovom meču postigao još jedan gol koji ćemo videti nešto kasnije. Osvete se te ofsajd zamke u fudbalu, naročito kad se nevešto i nesinhronizovano izvode. Tu šansu imaju brzi i beskompromisni fudbaleri da istrče. I sada, 57. minut, ponovo je Mati najprisebniji, 4-1 za prvaka Savezne Republike Nemačke. I ovaj gol Reinholda Matija, treći pogodak u ovom susretu, gledamo na ponovljenom snimku. Konačan rezultat susreta Bayern Austrija Beč postavio je Toni Polster u 73. minutu iz 11 terca. Sudija Dajna iz Švajcarske za ovaj prekršaj do sudije najstrožu kaznu i Toni Polster 4-2 Bayern Austrija Beč. A u Veroni, gradu najslavnijeg ljubavnog para svih vremena, odigrana je jedna od najzanimljivijih utakmica u sva tri kupa u kojoj su se sastala dva italijanska kluba, zvanični šampion Verona i zvanični prvak starog kontinenta Juventus. Na stadionu Bentegodi susret je posmatralo blizu 50.000 gledalaca. Verona je bila neuporedivo agresivnija, njeni fudbaleri stvorili su niz prilika, ali nijednu nisu uspeli da iskoriste. Ostalo je dakle 0-0. Francuski internacionalac Michel Platini predvodio Juventus, igrajući prema ocenama izveštača tek prosečno. Mada je prvak starog kontinenta u Evropi izborio povoljan rezultat, pitanje pobednika ostaje otvoreno jer će u revanšu 6. novembra u Torinu Juventus nastupiti pred praznim tribinama zbog već poznatih briselskih događaja. Evo i kompletnih rezultata prvih utakmica drugog kola Kupa pobednika kupova. Lingby, Crvena zvezda 2-2, Dukla Ajax, Stockholm 1-0, Benfica, Sampdoria 2-0, Rapid Fram iz Reykjavika 3-0, Univerzitetea, Dinamo Kijev 2-2, Bayer Izdrigen, Galatasaray 2-0, Bangor, Atletico Madrid 0-2, pobjeda Madriđana, Helsinki, Dinamo Dresden 1-0. Na svom terenu u Pragu protiv malo poznatog Ajka iz Stockholma, Dukla je ostvarila minimalnu pobedu 1-0. Strelac je bio Korejčik u 7. minutu. Sva kasnija nastojanja Čehoslovaka da povećaju ovo vođstvo, da mirnije otputuju na revanš u Stockholm, ostala su uzaludna. Susret je posmatralo oko 4000 gledalaca. Dukla, Ajk Stockholm 1-0, strelac Korejčik. Pobednik fudbalskog kupa Velsa, Bangor City, igrao je sa Atletikom iz Madrida na svom terenu. Izgubio je sa 2-0. Susret je odigran pred 7000 gledalaca, sudije Holandžin Tomas. Prvi gol postigao u 5. minutu Jorge de Silva. A na 2-0 povisio je Kvikvi Setien u 25. minutu.
velika prednost Madriđana. Revanš je za 13 dana u Madridu i najvjerovatnije Madriđani su već u trećem kolu Kupa pobjednika kupova. I pogodak Setijena, gledamo na ponovljenu snimku. Jedna od najposećenijih utakmica u sva tri Eurokupa juče bila je ona u Lisabonu između Benfike i Sampdorije. Pobedila je Benfika sa 2-0, a utakmicu je posmatralo blizu 90.000 gledalaca. Prvi gol za Benfiku postigao je Diamantino u 47. minutu, a na 2-0, dva minuta pre kraja susreta, povisio je Rui Ajaš, Benfica, Sampdorija 2-0. Utakmica u Irvingenu između Bajera i Galatasaraja, pobjeda Bajera od 2-0. Vidjeli ste verovatno kako je naš Zoran Simović, inače golman Galatasaraja, primio prvi gol, bilo je to u 35. minutu. Agencijski izveštaj kaže strelac je bio Šafer, ali vidite sada da je Zoran Simović sam uneo loptu preko crte i tako su domaćini poveli sa 1-0. Pred kraj susreta, tačnije u 85. minutu, Rudi Bauer postavio konačni rezultat, Bayer Izrigen, Galatasaraj 2-0. Uoči za vreme utakmice, nemačka policija uhapsila je 27 navijača, uglavnom Turaka, na privrednom radu u Savezne Republici Nemačkoj, koji su pravili incidente na stadionu. Ponovljeni snimak drugog gola ekipe Bayer iz Izlingena, pobednika zapadno-nemačkog kupa u futbolu. Zoran Simović po drugi put savladao. U Helsinkiju istoimena finska ekipa savladala je istočno-nemačkog predstavnika Dinamo iz Drezdena sa 1-0. Gol odluke pao je u 50. minutu, a strelac je bio nekadašnji igrač londonskog Arsenala Terry Lee. Naš realizator Dragan Andrijević trudio se da skoro svaki pogodak vidite i na ponovljenom snimku. Rezultati kupa UEFA: Dundee Vardar 2-0, Partizan Ant 1-1, Torino Hajduk 1-1, PSV Eindhoven Dnjepr 2-2, Vargem Atletico Osasuna 2-0, Milan Lokomotiva Leipzig 2-0, Lask Inter 1-0, Kelm Bohemians 4-0, Real Madrid Črnomerec 2-1, Spartak Moskva Briž 1-0, Videoton Legija 0-1, Hammarby St. Mirren 3-3, Sparta Rotterdam Borussia Mönchengladbach 1-1, Lokomotiva Sofia Xamax 1-1, Liež Atletico Bilbao 0-1 i Dinamo Tirana Sporting 0-0. Jednu od najubedljivijih pobjeda u ovom takmičenju na svom terenu ostvario je Keln protiv Bohemiansa iz Praga. Bilo je 4-0 za predstavnika Savezne Republike Nemačke. Keln je poveo u 11. minutu pogotkom Pjera Lidbarskog. Jedan od golova koji konkurišu za naslov Evrogola. Posle Lidbarskog, mrežu gostiju zatresao je i Karl-Heinz Giles. Bilo je to u 13. minutu. Keln Bohemians posle samo 13 minuta igre, 2-0, što je i rezultat prvog poluvremena. U 52. minutu Lidbarski se ponovo upisao u strelce, oprostite, Michael van de Korput. U 52. minutu Michael van de Korput povisio je na 3-0, a ja sam malo preuranio, Lidbarski se ponovo upisao u strelce u 84. minutu kada je postavio konačni rezultat
Keln, Bohemians, Prag 4-0. Utakmicu je posmatralo svega 12.000 gledalaca, sudio je Igna iz Rumunije. Stadion Bernabeu, Madrid, 75.000 gledalaca, sudija Hackett iz Velike Britanije, susret Real Madrid Črnomerec Odesa, pobjeda Real Madrida 2-1. Prvi gol u prvom minutu postigao je Rafael Gordillo, vidjet ćemo ga i na ponovljenom snimku. Observen en la repetición como el balón llega a Gordillo, despejado por un defensa soviético. I onda vjerovatno najgol prvih utakmica drugog kola međunarodnih Evrokupova, strelac Bagrov iz Černomereca ili Aleksandar Čerbakov. Agencije strane javljaju da je jedan od ove dvojice strelac. Ali gol je zbilja izuzetan. 71. minut, Jorge Valdano postavlja konačan rezultat, Real Madrid Černomerec Odesa 2-1. Sovjetima je dovoljna pobjeda od 1-0 da se plasiraju u treće kolo Kupa UEFA. I pogodak Valdana vidjet ćemo na ponovljenom snimku. U Milanu istoimeni italijanski prvoligaš je pobedio Lokomotivu iz Leipciga sa 2-0. Fudbaleri iz Demokratske Republike Nemačke dugo su odolevali sve do 74. minuta kada je Pietro Paolo Virtis iz ovog 11-terca doveo ekipu Milana u vodstvo od 1-0. Na 2-0 povisio je Mark Hetli u 76. minutu. Milan Lokomotiva 2-0. Varegem, belgijski predstavnik Kupa UEFA, savladao je španskog predstavnika Atletico Osasuna sa 2-0 u 11. minutu. Des Lufer, half Varegemna, doveo ekipu iz Belgije u vodstvo od 1-0 posle ovog kornera. Dobar skok i još bolji udarac Des Lufera i 1-0 za domaćina. Pogodak Des Lufera vidjet ćemo na ponovljenom snimku. Sudije Fernandez Nazare iz Portugalije susret je posmatralo 18.000 gledalaca. U 60. minutu Veit je povisio na 2-0, što je bio i konačan rezultat susreta Varegem Atletico Osasuna. Međutim, moglo bi se reći da je ovo i autogol nekog od odbrambenih igrača Atletika. Lopta je posle šuta zakačila nekog odbrambenih igrača i prevarila inače veoma solidnog golmana iz Osasune. Ponovimo rezultat Varegem Belgija, Atletico Osasuna iz Španije 2-0. Atletico je potrebna pobjeda od 3 gola razlike da bi se plasirao u treće kolo Kupa Evropske fudbalske unije. Maar dat telt niet en Biurune helemaal verrast en 2-0. Jedno od iznenađenja dogodilo se u Liježu u Belgiji, gde je Atletico Bilbao savladao Liež sa 1-0. Strelac je bio De Andres u 89. minutu. Znači, ova utakmica bila je zanimljiva i zbog toga što je kasnila sa početkom čitavih 20 minuta jer su navijači prodrli u teren. Pa je sudija Delmer iz Francuske odložio start. Susret je posmatralo oko 25.000 gledalaca. Liež, Atletico Bilbao 0-1. Pobjeda Španaca. Eto, poštovani gledalci, u proteklih 20 minuta videli smo oko 30 golova, a ako računamo i one slow motion, možda i 50.
Revanš utakmice su 6. novembra, a naša naredna emisija je 7. novembra. Do tada prijatno i doviđenja iz studija Televizije Beograd. Doviđenja.